Takmičenje je okupilo oko 50 učesnika koji su nastupali u 4 discipline, trčanje na 50 i 100 metara, kugla i skok u dalj. Najboljim pojedincima medalje je uručio predsjednik Skupštine opštine Nikšić Nemanja Vuković. Zaista je zadovoljstvo biti i provesti dio dana ovdje sa ovom djecom, sa našim dragim drugarima i sugrađanima koje mnogo volimo i za koje se zaista trudimo da stvorimo što bolje uslove za odrastanje i za život. Sa zadovoljstvom sam zaista prihvatio poziv da budem sa njima, da i koristim priliku da čestitam specijalnoj olimpijadi iz Nikšića i na organizaciji nacionalnog prvenstva. Zadovoljstvo mi je to što ćemo u oktobru imati jednu još veću i značajniju manifestaciju. Eto, Nikšić je postao centar specijalne olimpijade. Naši prijatelji specijalne olimpijade i dnevnog centra rade fantastičan posao. Trudimo se svi zajedno da ove manifestacije iz godine u godinu rastu. To je prosto proizvod dobrog rada sportskog kluba Nikšić, koji se pokazao više navrata kao dobar domaćin i naravno savez vrednuje ovaj rad, cijeni izuzetno napore koje sportski klub Nikšić, specijalna olimpijada Nikšić ulaže zadnjih godina u razvoj sporta kada je u pitanju sport osoba sa intelektualnim smetnjama. Direktor dnevnog centra za djecu sa smetnjama u razvoju Radovan Dragnić zadovoljen je organizacijom i dodao da takmičare priprema za predstojeća međunarodna takmičenja. Očekujem da iznjedrimo vrhunske takmičare da bi išli, da bi usavršili se što više na ta međunarodna takmičenja. Jer smo išli prošle godine, smo učestvovali na olimpijskim igrama koje su bile u Njemačkoj. Opet sportski klub Nikšić poslao je 3 takmičara, također i specijalni pijara Crne Gore poslao je nekih 13 takmičara gdje su opet ostvarili neke zavidne rezultate. Mi smo imali jednog plivača koji je bio 4. To je veliki uspjeh za naš klub. Također očekujemo da učešće na zimskim olimpijskim igrama koje su naredne. Jasmin Jevrić, direktor dnevnog centra Lipa iz Plava, zahvalio se na gostoprimstvu i kazao da se uvijek rado odazovu pozivu. Trenutno smo doveli 4 takmičara, došli smo da se družimo, da se takmičimo, kao što i Nikšiću dolikujem jednom sportskom gradu, tako ovom prilikom bi se zahvalio na pozivu i to je to. Što se tiče samog takmičenja, naravno da rezultat nije u prvom planu, već se radi na socijalizaciji kod ove djece. Pa jeste, naravno, i to se spomenuo prije u komunikaciji mojom prema vama. Druženje, kontakti, nadam se ćemo u narednom periodu pozvati djecu iz Nikšića, iz drugih crnogorskih gradova, gdje ćemo ih ugostiti u Plavu, da na jedan način se upoznaju i sa sjeverom Crne Gore. Za mjesec dana planirane su i nacionalne igre koje će se održati u našem gradu. Podsjetimo, takmičenje u atletici organizovano je u okviru septembarskih dana sporta.